Građani Tuzle, Lukavca, Gračanice i ostalih općina Tuzlanskog kantona guše se i truju uslijed zagađenja zraka. Statistike pokazuju da sve više stanovništva, naročito djece, obolijeva od teških bolesti. Problem zagađenja zraka uglavnom je pod ingerencijama kantonalne i federalne vlasti, a podijeljena nadležnost omogućava situaciju u kojoj niko ne preuzima odgovornost za ono što se desi. Na području Tuzlanskog kantona evidentno je prisustvo zagađenih čestica u zraku, te je Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona došlo na ideju izrade registra emisija zagađenih čestica u zrak za područje Tuzlanskog kantona, kojeg je kantonalna vlada danas i prihvatila. Registar emisija predstavlja teritorijalnu raspodjelu emisija date zagađujuće materije, bilo svih zagađujućih materija, bilo pojedinih zagađujućih materija. Ta zagađujuća materija, odnosno taj registar zagađujućih materija u zrak služi za prostorno planiranje. Znači, glavni cilj takvog jednog dokumenta je da bi mogla poslužiti u buduće kako općinama, tako i kanton prilikom prostornog planiranja, da bi se moglo vidjeti iz ovog dokumenta gdje je koji dio kantona više opterećen zagađujućim materijama, gdje je manje. Lebdeće čestice izazivaju oboljenja srca, karcinome te oboljenja pluća. Posebno je ugroženo zdravlje ljudi u Tuzli i Lukavcu koji žive u ugroženim industrijskim naseljima, čija je prosječna starost 55 godina. Emisija je izbacivanje određenih materija iz izvora u atmosferu koje u određenim koncentracijama mogu biti štetne za ljude, biljke i životinje, te dobra stvorena prirodnim putem i radom čovjeka. Ove materije se stoga nazivaju zagađujuće materije kojih je na području Tuzlanskog kantona zabilježeno ukupno 11. Što se tiče parametara koje smo mi radili, zagađujućih materija, mi smo projektnom zadatku i tako urađeno vršili na osnovu propisa koji su važeći za 11 zagađujućih materija, znači registar zagađenja. I to su sumpor dioksid, nitrooksidi, ugljen dioksid, ugljen monoksid, amonijak, nitrooksidi, metan, nemetanski ugljikovodonici, benzen, PM10 prašina i PM2,5. Prema dobijenim rezultatima emisije zagađujućih čestica iz javnog sektora i industrije najznačajnije su u gradu Tuzla i općini Lukavac zbog velikih industrijskih i energetskih postrojenja. Emisije svih polutanata emitovanih u sektoru saobraćaja najznačajnije su na području grada Tuzla i to zbog starosti vozila od oko 17 godina. Zanimljivo je to što su maksimalne vrijednosti ukupnih emisija zagađujućih materija zabilježene u Tuzlanskom kantonu, pored Tuzle izdvojile još i Lukavac i Gračanicu, zbog čega su ove tri od 13 općina Tuzlanskog kantona potencijalno najopasnije po zdravlje stanovnika.